Na početku te knjige, Abdullah, sin imama Ahmeda, na početku te knjige rekao je opasan govor o Ebu Hanife. O Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala. Takav govor nećete nigdje naći u knjigama Ibn Tejmije. Iako su bili iz tog meseba. Nećete nigdje naći kod Ibn Tejmije. Zašto? Zato što Ibn Tejmije živio skroz u drugačijem vremenu. U drugačijoj situaciji. U vremenu iskušenja. U vremenu ratova. U vremenu spašavanja glave. U vremenima punih zatvora. Abdullah još uvijek bili su blizu vremena poslanstva i ashaba. Kad god bi došao neko sa njima čudnom tada, onaj izrekom ili pojavom ili stvari, oni bi prali pato s njim. Bojali su se da dođe išta nešto novo. Pa je primijetio Abdullah kod Ebu Hanife nešto i oprao pato s njim. Međutim, takav riječnik, takve riječi, takve izraze nećeš nigdje naći kod Ibn Tejmije. Zato gledaj u kakvom stanju bolan živimo. Ti da odbacuješ od sebe dobre vjernike. Dobro, imamo mi boljih vjernika od ovih. Novotari, ovakvi, onakvi. Jesu oni po ulici koji hodaju bolji od ovih koji su u džamiji? Oni koji sada u ovo doba proslavljaju što proslavljaju i što kaže šejh Gološ, čitavu godinu uče kul huvallahu ehad, reci Allah je jedan, na kraju čestitaju Božić jedni drugima. Takvi bolji od ovih koji su u džami na svakom vaktu, od ovih deda koji su u prvom safu. Sad u ovakvim vremenima, ali haman mi smo takvi dok nas ne udari po glavi, nećemo doći tobe. Nećemo doći sebi. Sad nam je potreban svaki. Sa svima treba raditi, sa svima se družiti, okupljati gdje možeš da proturiš hajr, gdje možeš da popraviš stanje. Trebamo biti skromni, trebamo biti blagi. Nema uzdizanja. Poslanik alihi salatu sam kaže i Allah mi je posebno objavio da budete blagi jedni prema drugima, da se ne izdižete jedan nad drugim. Kažu učenjaci, posebna objava je došla za ovakav odnos vjernika jednih prema drugima. Allah dželle ve ala u suri Furkan, pred kraj sure Furkan, kada opisuje robove svoje, je li tako, kaže wa ibadur rahmani alladine yamshuna ala al-ardi hauna. I robovi svemilosnog jesu oni koji smireno hode po zemlji, koji nisu nadmeni. Već su ponizni, blagi. Kaže dželle ve ala za poslanika alejhi salatu vesselam wahfid janahaka lil mu'minin. Prevodi se kod nas prema vjernicima budi blag. Doslovan prijevod je, znate kad ptica sleti i spusti svoja krila, tako se spusti i prizemni zemlji, tako isto Allah dželle ve ala objavljuje poslaniku, toliko se spusti i budi pred vjernicima takav. Toliko ponizan. I poznato nam je da je takav i bio poslanik alihi salatu wasalam. Trebamo uljepšati svoj moral. Biti lijepog ponašanja. Ne možeš biti osori, grub, začepiti svakome usta, govoriti svakakve riječi, grditi, psovati, smijavati se s drugima i ti bi da gradiš jedinstvo. Da budeš gornji uvijek, ne. U mene se mora gledati, ja se moram slušati. I ti bi da okupiš oko sebe ljude. Ne voli niko. Kaže Allah dželle ve ala tako poslaniku alejhi salatu vesselam govoreći o kome? O njegovim drugim ashabima. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. Da si ti bio osor i grub, oni, ashabi, bi se razbježali od tebe. Ashabi koji su ga toliko poštivali, jel tako? Kada bi se abdestio, kapljice koje bi spadale s njegovih ruku žurili su da dohvate te kapljice da potaru po svome licu. Čekali pred njegovim vratima, sad Ibn Abi Waqqas i drugi, što god ti treba Allahov poslanče, evo me. Sebe žrtvovali za njega. Poznato je u bitkama šta su davali od sebe. Ali da si ti bio osor grub, da si svašta govorio, svakako otišli bi oni od tebe. Ne voli to narod.
Ne vole to ljudi. U vjeru, ispravno vjerovanje, sunnet poslanika alejhi salatu vesselam se poziva blagim, lijepim, korisnim riječima. Ko prihvati, alhamdulillah, ko ne prihvati, Allah će nam račun sviđati svima. Pozivati i predstavljati vjeru na takav način, grubim riječima osuđivati, ismijavati, prozivati i ostalo i reći to je hak, to je istina i okupljati ljude na tome, možeš okupljati samo neznalice. To nije vrijedno. Vrijedno je lijepo ponašanje. Koliko je vrijedno? Allah kaže ništa na vagi, kaže poslanik alejhi salatun, ništa na vagi vjernika na sudnjem danu neće biti teže od lijepog ponašanja. Ako je to lijepo ponašanje takvo, onda nastavi. Zašto je lijepo ponašanje najteže na vagi vjernika? Zato što su to najdraži Allahu robovi. Došlo je u drugom hadisu, Allahu najdraži, najviše Allah voli one vjernike koji su najljepšeg ponašanja. Ako je to sunnet poslanika, alihi salatu oslam, pazite, danas mnogi kažu selef i pravi nam pogrešnu sliku selefa spram poslanika, alihi salatu oslam. Poslanik to nikad ne bi uradio. Poslanik nikad ne bi bio takav. Na koga se ti vraćaš iz selefa? Ko je to bio od selefa? Jer se vraćaš na ovakve slučajeve kod Ibn Tejmije, prouči ih i dobro. Mnogi kažu Ibn Tejmije, Muhammed ibn Abdul Wahab, i ostalo, stvaraju pogrešnu sliku o tim ljudima. Pogledajte na Kitabu Tevhid, vratite se na Kitabu Tevhid. Ako nađete da je 5 puta Muhammed ibn Abdul Wahab spomenuo Ibn Tejmiju, nećete naći. Ali je spomenuo Aliju radijallahu ta'ala 10 puta. Spomenuo ashabe, spomenuo one ashabe koje šije svetkuju. Napadaju Muhameda ibn Abdul Wahaba, a drže do ashaba. Muhammed ibn Abdul Wahab od njih prenosi. Od tih ashaba prenosi. Od Fatime, od Alije radijallahu ta'ala. Ibn Taymiju 1 put, 2 put spomenuo u Kitabu Tevhidu, cijeloj knjizi. Stvaraju mnogi pogrešnu nam sliku o selefu, o Ibn Tejmiji i drugim učenjacima. Poslanik alejhiselam sam tako ne bi uradio. Otkuda ti to da je neko uradio od selefa? Možda je zbog neke ekstremne situacije tako postupio. I osim toga, dok ima sunnet poslanika alejhiselam sam ne gleda se u Ebu Bekra i Omera, kamoli u kasnije. Ako bi to poslanik alejhiselam sam iz njegove sire, njegovog životopisa, što znaš, tako postupio, onda postupiti, ali ne bi on tako postupio.